Potpredsjednica vlade i ministarka Zorana Mihajlović pozvala je sve građane i građanke da prijavljuju nasilnike kako bi se sprečilo i da i jedna žena više strada u porodičnom i partnerskom nasilju. Kako je objasnila, podaci pokazuju da je u posljednjih 10 godina 327 žena ubijeno u porodičnom nasilju, od čega ove godine čak 29. Moramo da se zajedno borimo protiv ovoga jer je to društveni problem, a ne problem samo jedne institucije. Pozivam vas da ne bude kasno, što je i slogan ove kampanje, da u narednim danima zajednički kroz kampanju razgovaramo sa svima, ali da se to ne završi u decembru, već da to i dalje nastavimo. Kada je reč o nacrtu novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici, Mihajlović je istakla da je sigurna da će on pomoći da se dodatno borimo protiv porodičnog nasilja. Podsjetila je da je koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost dalo mišljenje da se krug osoba koje se štite zakonom proširilo kako bi se obuhvatili oni koji nisu u braku. Ne morate biti u braku i živjeti sa nekima, možete imati određene odnose koji se kasnije mogu ispostaviti kao tragični, objasnila je ministarka. Ona je istakla da je data sugestija i da veruje da će parlament usvojiti zakon, posle čega će se krenuti u njegovo sprovođenje i jačanje saradnje između institucija koje će biti nadležne da ga sprovode. Kada je reč o toleranciji, Mihajlović je rekla da je to ozbiljan društveni problem i da je svaka vrsta preventive u svakoj vrsti diskriminacije veoma važna. Posljednjih godina se maksimalno trudimo i mislim da se menja naš stav kako da budemo tolerantniji. Verujem da smo u boljem svetlu nego što smo bili ranije. Kao društvo smo znatno bolji. A šta loše, šta je pravilno, a šta nije, i zato možemo da se borimo zajedno da neke stvari sprečimo, zaključila je ona. Stalna koordinatorka Ujedinjenih nacija u Srbiji, Irena Vojčakova-Solorano, istakla je da je kampanja Da ne bude kasno poslužila kako bi se podigla svest o povezanosti između nelegalnog posjedovanja oružja i njegove zloupotrebe u porodičnom nasilju. Kampanja pokazuje da posjedovanje oružja u domu ne štiti ženu i članove porodice i domaćinstvo, već predstavlja veliki rizik smrtonosnog ishoda. Nelegalno posjedovanje oružja je problem ne samo u Srbiji, već u regionu i globalno. I to je nešto što nikako ne predstavlja zaštitu, već samo rizik, rekla je Solorano. Ona je dodala da je najveći broj žrtava žene, kao i deca, i da ne želimo više to da se događa u budućnosti. Zamenik šefa delegacije Ujedinjenih nacija u Srbiji, Oskar Benedikt, rekao je da zemlje u regionu nastavljaju da budu pogođene nelegalnom trgovinom i zloupotrebom oružja, što predstavlja teret ratnih dešavanja u prošlosti na ovom prostoru. Kampanju Da ne bude kasno, koja će trajati do sredine decembra, pokrenuli su Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost vlade Srbije, Evropska unija i UNDP. U okviru kampanje podizat će se svest javnosti lecima, bilbordima, posterima, radio džinglovima, TV spotovima i upotrebom društvenih mreža.